Dobro večer, poštovani gledaoci. U narednim minutama pratite hroniku opštine Stari Grad. Opština Stari Grad Sarajevo i ove godine izdvojila je sredstva za stimulisanje stočarske proizvodnje u okviru projekta Razvoj stočarstva na području Starog Grada. Na osnovu ranije objavljenog javnog poziva, sredstva će biti raspoređena na ukupno 43 korisnika. Za poticaj stočarske proizvodnje u Starom Gradu ove godine izdvojeno je 24.000 konvertibilnih maraka, a sredstva su raspoređena na 43 korisnika. Na ovaj način nastoji se podstaći razvoj govedarstva, ovčarstva, kozarstva, ribarstva i peradarstva u najstarijoj Sarajevskoj opštini. Na taj način obezbjedit ćemo im kupovinu osnovnih potreba za stoku, a to je prije svega hrana u zimskom periodu. I znači, opština Stari Grad je u zadnjih 8 godina, kao što sam malo prije već rekao, po pitanju raznih grana, kada je u pitanju poljoprivreda, ne samo znači govedarstvo, tu se nalazi i ribarstvo, i peradarstvo, gljivarstvo, vočarstvo, izdvojila preko 400.000 maraka nepovratnih sredstava za ljude koji žele da se bave poljoprivredom. Podrška opštine korisnicima mnogo znači, a mnogi kažu da su, zahvaljujući ovim sredstvima, povećali svoj stočni fond. Svake godine nas načelnik pomogne. Jedan, to je od najboljih načelnika koji je ikad bio u Starom Gradu od 25 godina. Ugovore o dodjeli sredstava sa korisnicima potpisali su načelnik Ibrahim Hadžibajrić i pomoćnica načelnika za privredu i financije Senada Katica. Prvi ciklus projekta Inkluzija kroz sport 2016-2017. Godina završen je prezentacijom učenicima 4.1 i 4.2 razreda osnovne škole Mula Mustafa Bašeskija. Ovaj projekat već 4 godine organizuje Služba za obrazovanje, kulturu i sport opštine Stari Grad u saradnji sa Sportskim društvom slijepih i slabovidnih kantona Sarajevo. Ideja projekta je da se starogradski osnovci upoznaju sa problemom bijelog štapa, predstave im se pomagala kojima se slijepe osobe služe, ali i sportske discipline kojima se bave. Nakon što su časovi održani u osnovnoj školi Edhem Mulabdić i osnovnoj školi Šejh Muhamed Efendija Hadži Kajmaković, na red je došla i osnovna škola Mula Mustafa Bašeskija. U direktnoj komunikaciji sa učenicima osnovnih škola, članovi Sportskog društva slijepih i slabovidnih kantona Sarajevo, kroz druženje i demonstraciju određenih disciplina, nastoje srušiti te pogrešne predodžbe o slijepima i da podignu djeci svijest i odgovornost prema toj grupaciji ljudi. Učenicima je predstavljen istorijat Brajevog pisma koje slijepe osobe koriste da čitaju, što im u mnogome olakšava život i daje mogućnost za obrazovanje. Predavanje je završeno izlaganjem Kenana Kudusa, predsjednika Sportskog društva slijepih i slabovidnih kantona Sarajevo. On je djeci ponovio koliko je bitno da uvijek budu spremni da pomognu slabovidnoj osobi i nađu joj se pri ruci ukoliko je potrebno. Mogu reći vremenskog razdoblja da se učinio veliki korak u razvijanju svijesti kod učenika osnovnih škola općine Stari Grad, to su 4. razredi. I već imamo na terenu ogromne pomake, što je naš i bio cilj da edukujemo tu mladu generaciju koja već postaje generacija bez predrasuda. Uz pomoć učenika organizovana je demonstracija o važnosti sluha prilikom kretanja slabovidne osobe, a potom i šahovski meč sa starogradskim osnovcima. Za učenicu Nur Imamović ovo je bilo jako lijepo i poučno iskustvo. Naučila sam da bi lijepo se pomagati drugim osobama slijepim. Projekat će na proljeće biti nastavljen i u preostale 3 starogradske osnovne škole. Opština Stari Grad Sarajevo mogla bi uskoro ostvariti saradnju sa još jednom opštinom i na taj način ostvariti pobratimske odnose. Naredno bratimljenje trebalo bi biti sa jednom od opština iz Moskve, a posredstvom ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini. Ova ideja rodila se početkom godine kada je ruski ambasador u Bosni i Hercegovini Peter Ivancov posadio lipu u aleji ambasadora i na taj način ostavio pečat našoj zemlji.
U ambasadi Ruske federacije već imaju neke ideje o tome sa kojom bi se opštinom Stari grad mogao bratimiti, ali će tu odluku ipak prepustiti gradonačelniku. Ambasadorica Savezne Republike Njemačke u Bosni i Hercegovini zasadila je stablo lipe u aleji ambasadora. U ovoj starogradskoj šetnici dočekali su je načelnik opštine Stari grad Ibrahim Hadžibajrić i predsjedavajući opštinskog vijeća Stari grad Vedran Dodik, koji su je i upoznali o nastanku projekta aleja ambasadora prije 15 godina, te razlozima zbog kojih je pokrenuta ova ideja. Ambasadorica Njemačke zasadila je 166. lipu, što je pokazatelj kolika je angažovanost međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Aleja ambasadora napravljena je sa namjerom da svaki ambasador koji boravi u našoj zemlji ostavi trag iza sebe i zemlje koju predstavlja, a većina njih tvrdi da je najveća simbolika u tome što bi veze između dvije zemlje trebale biti jake kao i stablo koje pruža svoje korijene. Po mom saznanju, Sarajevo je jedini grad koji ambasadorima daje mogućnost da imaju svoju aleju i na taj način ostave građanima ovog grada nešto što će i nakon njihovog odlaska biti vidljivo. Ja sam sretna što sam dobila čast da postanem dio ove tradicije starog grada. Načelnik Hadžibajrić pojasnio je ambasadorici da je do sada lipe zasadilo 6 njenih prethodnika, odnosno ambasadora Savezne Republike Njemačke u Bosni i Hercegovini, te joj uručio certifikat kao potvrdu da je zasadila stablo i mapu aleje ambasadora sa imenima svih koji su do sada učestvovali u projektu. Načelnik je poručio da je ovo nastavak projekta koji je najavio u proljeće, jer tokom ljetnih mjeseci i visokih temperatura nije bila moguća sadnja. Kao što sami možete vidjeti, već uveliko smo se vratili u suprotnom pravcu same aleje ambasadora, tako da za par godina ova aleja će u pravom smislu i značenju riječi biti prava aleja gdje će sa obje strane, dakle, aleje ambasadora nalazi se lipe koje će krasti ovu samu aleju. Nakon sadnje lipe, načelnik Hadžibajrić je po prvi put ugostio ambasadora jedne zemlje u objektu Saburina kuća. Njemačka ambasadorica imala je priliku upoznati se sa bogatom istorijom ove kuće stare oko 260 godina, a samim tim saznati nešto više i o kulturi i tradiciji osmanskog perioda u Bosni i Hercegovini. Lipe su zasadili i ambasador Grčke u Bosni i Hercegovini te šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu. U aleji ambasadora dočekali su ih predsjedavajući opštinskog vijeća Stari grad Jusuf Pušina i njegovi zamjenici. Grčki ambasador oduševljen je ovom jedinstvenom idejom sa kojom se nije susretao nikada u svojoj dugoj diplomatskoj karijeri. Ljudski odnosi su poput drveća. Potrebno im je jako korijenje kako bi zdravo rasli, te dobra ishrana i briga. Ovo drvo će rasti ovisno o našoj brizi. Tu mislim i na odnose između naših zemalja. Specijalni predstavnik Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu i šef delegacije Evropske unije u BiH imao je priliku i ranije čuti za ovaj projekat opštine Stari grad, te se radovao trenutku kada će na njega doći red da posadi svoju lipu. Ipak ambasador se i kritički osvrnuo na odnos prema prirodi i okolišu. Sadnja drveta je simbol mnogih stvari, nade, budućnosti, ali i brige za ekologiju. Nažalost, u današnje vrijeme rijetki posvećuju dovoljno pažnje ekologiji u ovoj zemlji, ali i svugdje u svijetu. Kada bi svaku u ovoj zemlji posadio jedno drvo i brinuo se o njemu, to bi značilo preko 3 miliona stabala, a znamo koliko ona obogaćuju zemlju i osiguravaju je od nepogoda poput poplava koje ste imali nedavno. Ljudi u ovoj državi su vrlo vezani za prirodu, zemlju, ali nažalost ne vidim mnogo njih da se previše brinu o njoj. Za novoizabranog predsjedavajućeg opštinskog vijeća Stari grad ovo je bila prva sadnja lipe. Nakon sadnje posebno se zahvalio ambasadorima i uručio im certifikate o sadnji te suvenire opštine Stari grad. Ovo je jedan izvanredan primjer da općina Stari grad nastavlja sa tradicijom koja prevazilazi granice njene općine i ostaje trajno vezana za lica, imena i personalitet ljudi koji to rade. Praktično pravimo jednu obavezu da ti ljudi dođu ponovo u Bosnu i Hercegovinu i općinu Stari grad, pogledaju drvo koje su posadili i nose emocije sa ovih prostora. Te emocije se prenose kasnije na njihovu porodicu, dakle na njihovu djecu, unuke ili niže kategorije u porodičnom stablu i vraćaju ih ponovo u Bosnu i Hercegovinu. Nakon sadnje, delegacija se u pratnji svojih domaćina uputila u obilazak Saburine kuće, nacionalnog spomenika na Kovačima, koji je opština Stari grad restaurirala 2014. godine.
a čast da zasade 169. i 170. lipu pripala je ambasadorici Kine i ambasadoru Italije. O značaju Aleje ambasadora upoznao ih je načelnik opštine Ibrahim Hadžibajrić. A opština Stari Grad odredila je dvije lokacije na kojima će biti postavljeni podzemni kontejneri. Radi se o pilot projektu Razvoj sistema primarne selekcije ambalažnog otpada iz komunalnog čvrstog otpada u kantonu Sarajevo. Predviđena je izgradnja 5 eko otoka sa 20 podzemnih kontejnera. U Starom Gradu podzemni kontejneri bit će postavljeni u ulice Safet Bega Bašagića i na Bistriku. U opštini Stari Grad u funkciji su nova biciklistička parkirališta. Na platou ispred zgrade opštine postavljena su dva stalka kapaciteta 8 mjesta, dok je u ulici Ćurčiluk postavljen jedan stalak kapaciteta 4 mjesta. Izgradnju biciklističkih parkirališta finansirala je opština sa oko 6.000 konvertibilnih maraka. Podsjećamo, opština Stari Grad je u cilju promovisanja i podrške biciklističkom sportu u Sarajevu finansirala i izgradnju parkirališta za bicikliste u blizini katedrale i na trgu oslobođenja Alija Izetbegović. Toliko u novembarskom izdanju Hronike. Hvala za pažnju i doviđenja.